أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala na njegovim blagodatima, donosimo salavat i salam na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, na njegove sahabe, na sve one koji ga slijedi do sudnjega dana. Naš deveti susret kada je u pitanju govor o predznacima sudnjeg dana, vičera smo spremili pet ili šest ovih stvari koje je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam spomenuo. Od stvari koje je spomenuo jeste tenakur između ljudi, to jest međusobno nepoznavanje među ljudima. Huzejfe radijallahu ta'ala anhu prenosi hadis koji imama Ahmeda, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitan o sudnjem danu. Kada će sudnji dan? Pa kaže, znanje o njemu ima samo moj stvoriti, ima samo naš gospodar, on samo zna kada će se dogoditi. Ali kaže, ako hoćete, ja ću vas obavijesti o nekim njegovim preznacima. Pa kaže, pre sudnji dan pojavit će se veliki neredi i anarhije. Veliki neredi i anarhije. A sahabi pitaše, a šta je to anarhija? Ovdje Allah poslanik sa nasaleme koristim riječ herđun, koja je inače habešijska riječ. Pa sad pitaju šta je herđ, šta je herđun. Pa kaže Allah poslanik sam se na habešijsku, to znači međusobno nepoznavanje. Doće vrijeme kada skoro niko nikoga neće poznavati. Doće vrijeme kada skoro niko nikoga neće poznavati. Kažemo, od heređa, znači to je heređa se dogoditi uslijed fitnje, uslijed iskušenja, uslijed ubistava. Ljudima će ovladati materializam. Dakle, ljudi će se brinuti da imaju nešto od ovog dunjavka. Tako da će sve što nije u njegovoj vlasti, ne mora biti samo nešto što je, može biti njegovo mišljenje, neku i položaj, jel bilo šta može biti s te strane, tako da sve što nije u njegovoj vlasti, sve mu je nepoznato. Ništa ga ne interesuje. Možemo kazati da je to, s jedne strane danas poznato, je tako, sretneš nekog je rana starog ili nešto, kaže on mene kao da me i ne zna. Možda zajedno završili smo godinu školu, osmogodišnju školu ili ne znam, možda se radi negdje, ne znam. Ali kaže, kao da on mene šta i ne poznaje. Znači nije to da ljudi ne znaju jedan drugu, ne znam, ona je došao iz Brčkog, ona je došao iz Mostara pa se ne znaju. Ne, nego ljudi toliko su daleko jedni od drugi, da će, kao kaže Allah poslanik, biti tenako. Da ljudi neće poznavati jedni drugi, jel tako? Mi imamo jedan problem kada je u pitanju ova stvar. Zapad ima jednu, taj jedan odgojni, ili tako, odgojni te nekakve principe i osnove koji čine ljude ovakvi. Znači, Iblis je se zakljao da će ljude udaljavati od Allaha Đelešanu i od njegove šerijata, njegove koliko god može. I onda što je narode uveo u nevjerstvo, u kufr, kroz različite vide, jel tako, kufranje vjerstva, bilo da neko obožava kravu, bilo da neko obožava ljude, bilo da neko negira, da nema Allaha nikako i tako dalje. Bilo neko da ga psuje, znači ima rasti, jel tako, ona je različita kufra, nije sve isto.
Kad su ljudi prihvatili to, svakako da onda od principe šerijata su šta ostavili i ostavljaju. Pozivali smo kakav odgoj djece na uvođenje, da tako, na nekakvu nauku i tako dalje. Međutim, kad ljudi postanu daleko jedno od drugih, kad ne vole jedno druge, ne mogu ni sarađivati i ne mogu ni graditi. A čovjek ako nije musliman, i ako njegov završetak neće biti sretan kao musliman, samo to džaba. To je vrlo kratko. Jedna od stvari koje smo mi upali, koje nas podučavaju na ovu, mi to zovemo nekakvim bontona, nekakvim pravilima u kući i odgoju djeci. Iako nekad to izgleda fino, međutim, to je suprotno šerijatu. I to su nas zapadnjaci naučili da mi tako odgajamo našu djecu od samog rođenja. Prvo, ja znam, kad se pojavio tek, gdje su bili dušeci, nije bilo kreveta. Kad se pojavio krevet, to su u mene u selu zvali krme. Kažu, uniju krme u kuću. Nismo joj to razumijeli zbog čega je to tako. Kad su uvedeni tanjiri u kuću, prije bila tevsija, i svi jedu pitu iz tevsije. Hljeb, svi ga čupaju, svi ga trgaju. Čorba u jednoj, onoj, jel čakvoj časi. Kad je počeo porculani, tepsi, finđani, šta je počelo? Svako zna koji je njegov tanjir. Svako zna koji je njegova kašika. Svako djete zna koji je njegov krevet. Svako djete zna koja je njegova, ako ima nekom, pa svako djete da sobu. Svako djete zna koji je njegov mobitel. Šta se dešava? Dešava se da se odgajaju ljudi na tome da samo hoće sebi, nikoga drugi ne interesuje. Znači, dvoje djece male nađeš, oni su zavali, ako slučajno djete uzme onu lutkicu, neku bebu, to je rat u kući, jel tako? Čije to? To nije islamski bonton. To nije islamski odgoj. I da su nas podučili da tako, na ove stvari možemo je nabrati koliko god hoćete i koje su prisutne u našim kućama. Koje su prisutne u našim kućama. Koju god stvar spominjete. Jesu i nekad ti dođeš djeća soba, kaže. Ono ormarići, pa krevet, pa ovo, pa ono, a? Međutim, kažemo, to se poduči dijete i tako, on to ne može nikad izbaciti. Osim da svoju uputu i snagu čovjeku i takav, i ima takvu vjeru, da spozna da to ne valja da se odrekne toga. Međutim, malo je to, ako živi u takvoj sredini, malo je toga. S te strane, lapo poslanik sam skažel, jaran će biti jaran, prijatelj, međutim, doći od nekada i samo interese nešto od djalka i sretnete koja baba, okrene se oko te, ko da te nikada nije ni vidio. Na sada što nas sačuva i uputi na pravi put. Sljedeće što Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste vraćanje arapske zemlje u pašnjake ili u vidu pašnjaka i rijeka. Arapske zemlje misle tamo gdje Arapi žive, jel? Ima muslim bilježi od Ebu Hurajre da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao neće nastupiti sudnji dan. Sve dok se ne vrati zemlja Arapa, jel tako, gdje Arapi živi, u obliku pašnjaka i rijeka. Ako kaže da će se vratit, šta to znači? To znači da je nekada bilo. Ako je vjerovat, mada im ne treba vjerovat mnogo ovim naučnicima, da je prije 150 miliona godina živjeli. Tije milijone godina, to je iksiramo automatski. Živio dinosauri, ili tako? Pa su oni i drveće veliko bilo u Aramskoj pustinji, tamo i drugim pustinjima, pa je to saginilo, pa je to milionima godina slagano i od toga je danas nafta. Aj, vjeri, možemo li vjerovati? Ti, ja im ne vjerujem. Dobro reći, oni ne moraš ti nama ni vjerovati. Znači, ko ti tjera da vjeruješ? Ali kažemo mi, ako mi sagledamo šerijat i šerijatske dokaze, vidjet ćemo da se često puta njihove tvrdne kose sa šerijatom. A rekli smo da šerijat i nauka ne mogu doći nikako kontradiktornost, to je nemoguće. Jer je šerijat nauka. Prva kuranska riječ bila je šta? Nauka, uči, izučaj, počitavaj i tako dalje. I da mi kažu da su oni otkrili, tako da je čovjek
skoro gledam Discovery emisija od začeća do prvog koraka, tako zove ona emisija. I sad je ono dijete izašlo hoda četvrnu oni. I oni su stvrdili da je to nekakav instinkt koji je imao on prije 50 miliona godina kada je hodao četvrnu oni. I onda kaže, vjerujte nas, kažemo mi to je suprotno šerijatu, ne možemo mi to prihvatiti. To što hoda četvrnu oni, mi znamo što hoda četvrnu oni. A da je to zato što ima instinkt i što je hodao koji majmun četvrnu oni, ha, to baste. Jel, ali kažem, vratit će se, što znači da je nekada naročito arapsko poluostrvo bila zelena. Tamo su nekad rijeke, znači na čitom arapskom poluostrvu danas nema ni jedne jedine rijeke. A danas ono što Arapi koriste jeste, ili je to znači većina pitke vode iz bunara, znači to su bunarovi, koji znaju biti nekad u bonki, ja, koliko, znači kad nađeš tamo na kilometar vodu, dobar. Kod nas na 10 metara, 5-6 metara, 10-20, kada je 20 ili 25, to je, ne, tamo se voda nalazi 300, 500, ne znam, kilometar, 2 kilometra, tako dalje. Znači nisto, to su vrlo, vrlo duboki bunarovi. Je li tako? Ili je voda ili je nafta. Što god je dobro. Ali nema rijeke ni jedni. Nema ni jedne jedine rijeke. Dobro, ako se bude nekad vratilo, a vraća se. Znači ja jednom kad sam otišao tamo, znači vidite kako kod nas naignuo. Ja tako i na Vlašiću i na drugim mjestima. I sam jedno ne kaže, iz čuva da je hadis, svi znamo za hadis. Kad dođe sam, i odem mi u pustinju i mi tamo, i on mi viće, gledaj ti. Što ja gledam, ništa ne vidim. I gledaj ti, ja gledam, pa vidiš što se želim, ne vidim ja ništa. Vidim ja, ali to je lišno ovo. Ko me u Marike 30 metara. Pa kaže, ovo prije 30 godina ništa nije bilo. To je zato ti toliko navijaš, digo buku. Kaže, prije 30 godina, znači, ovo je bila čista pustinja. I kada sad mi, čak su, znači, ono imao nekakve oce, sad mi kada dolaze do vode i ovoce pasu po pustinje, to je, znači, inače kamenja, a, trči pa slamka. Ali uglavnom ima. Uglavnom, znači, ima. I kažu oni, jeli, onaj, da je nekad se nije pustinje moglo proći koliko je bilo šikare i drveća i jel, malinjaka i tako dalje, šta je već bilo. Što znači da će se opet, kao kaže Allah poslanicima, vrat, da će to biti šume, da će to biti u stvari pašnjake. Allah poslanic spominje pašnjake. Jel tako? I spominje rijeke. I kažemo, jel, danas ako pogledaj ljudi spominju da u pustinji već, i da ste prošle godine u Sahari, da je snijeg pao. Nikad, ne pamati nikad niko. Koliko mi pamti, koliko ljudi pamti, jeli, rijetko pani je kiša. Prošle godine je palme zasuo snijeg, jel' tako? I kažu, još je dobro bilo, bilo je nekakve muhe, nekako marce, nekakve baje, napale palme, vam samo što nisu pojeli. Allah je dao snijeg, pao sve to pomrzlo i zadane to izliječeno. Uglavnom, prije 50 godina isto tako, znači, blizu Medine, ne znam sa koliko kilometara, pao je snijeg. Znači, to je snijeg, znate kad poprši snijeg, to je cent, jedan. Ali su Arapi plaćali 1000 maraka skija, idu gore da se skija idu. Došli tamo, ne tu i snijega, to je ono. Malo više pao je 10 centi, dole je samo bijelio, ali oni trče gore i kotrljaju se. No, vrše se kotrljaju u pjesku nego što je snijeg, ali to njima bila zanimljivo. Jer nikad ni oni, ni dede, ni heove, ni pran dede, ne pamte da ikada palo to ispod Tebuka, ovom prema Medini, pao je i objelio snijeg. Što znači da će se vratiti tako onaj vremena, i baš nakon toga ovo poslanik spominje izobilje kiši. Sljedeće što ovo poslanik sam vam spominje jeste izobilje kiši, ali kaže manjak rastinja. Ali manjak rastinja, nema nebata. Znači nije nešto što od čega se ljudi mogu okoristiti. Hadis kod imama Ahmeda, od Ebu Hureyre, Allah poslanih sallallahu alaihi wasallam kaže, neće nastupiti sunni dan, sve dok zemlja ne zahvati kiša, ne bude mnogo kiši, pred kojim on kaže, neće izdržati kuće od ilovače, a izdržat će kuće od drveta i druge građevine. Od drugog hadisu kaže, neće nastupiti sunni dan dok ne bude puno kiše, dok ljudima ne bude lakše dao puno kiše,
kaže, ali od te kiše ništa neće nicati. Nema nikakvog, jel tako, da će nešto da se ljudi koriste. Inače je pravilo, jel tako, ako ima kiši, da zalijeva, jel tako, pšenicu, kukuruze i tako dalje, biće, ako ne, ako bude, biće sušna godina. Ali kaže Allah poslanik sam u hadisu kod muslima, od Ebu Hurajre kaže, nije sušna godina kada nema kiši, kaže, nego je sušna godina kada pada kiša, a zemlja ništa ne daje. A zemlja ništa ne daje. Znači, to je, kako ću to Allah šalom dati i da se to dešava, nije važno. Uglavnom, ovo je razlika za ono što će se dogoditi jedan od drugih preznaka. A to je da će Allah šalom uskratiti ljudima kišu pred sudnji dan i pred pojavu fitne i deđala. Allah šalom će uskratiti prve godine, zakaže, zemlja će, padanje će sman za jednu trećinu, a zemlja će sman svoje plodove za trećinu. Druge godine će biti drugu trećinu, treće godine neće ništa, neće ni kiša više padati, ali zemlja neće više rađati, ništa više neće biti, ni jabuke, ni kruške, ni krompira, ništa. Ja tako, u drugim, spominjat ćemo to kasnije, također će spominjati da će sve rijeke na zemlji presušiti osim Zemzema. Znači sve rijeke na zemlji presušiti. Znači ono što mi danas idemo, Bosna, Dunav, idemo više, Nil, Mississippi i velike rijeke, to jednog dana neće biti. Nema, znači polako to što presušuje. I zaista, ako pratimo izvještaj ministarstva za vodovod, kako zove, kanalizacije, šta ja znam, onaj, ako ovako nastavi rast, ono niste u svijetu, a raste, ovi neki kažu treba ih smanjati na par milijončića, ostalo treba sklonca lica zemlji, znači sljedeći ratovi nisu zbog nafte, nisu zbog zlata, nisu zbog, nego zbog zbog vode. Isto tako, kod nas kažu, primjera za naredni 30 godina Sarajevo neće imati dovoljno vode. Znači, vidite takve redukcije da gleda dok li se vedri. Zato naseljaci se blizu Brela Bosne. Lakše je donijet, nek nema šarši gore. Ali govorit ćemo ništa, ali kad bude vrijeme došlo, onaj, da o tome kad budemo govorili o Zemzemu i o preznacima, kad bude presušilo se. A sami pitaju kako ćemo, od čega ćemo živjeti. Šta ćemo jesti? Nema kiše, nema se čim zaliti, ništa ne rađa. Treba živjeti, da bi živjeti treba jest. Da bi ovo treba negdje znaći, kupiti nešto. Šta kad je lao poslanik sam sada? Zikrullah. Subhanallah, alhamdulillah, akbar, to će biti hrana. To će biti hrana. O tom ćemo inšala. I što nas kasnije govoriti. Sljedeće, Allah poslanik sallallahu alaihi spominje, povlačenje rijeke Eufrat sa brda zlata. Povlačenje rijeke Eufrat sa brda zlata. Hadis kod Buharije, od Ebu Hureyre, Allah poslanik sallallahu alaihi spominje, kaže, neće nastupiti sudnji dan. Sve dok se Eufrat ne povuče sa brda zlata, zbog kojeg će se ljudi, kaže, međusobno ubijati. Tako da će biti ubijeno koliko 99 od 100. I svaki će reći da je meni ostati živ. Ovdje su pokušali da kaže da se ovdje misli na naftu. Neki komentatori današnjice kažu ovdje se misli na naftu. Nafta se danas zove crno zlato. Prvo, mi kažemo crno zlato, zlato je, međutim imamo i ono, nije ni zlato, što su sija. Jel tako? Kad govorimo o zlatu, znamo šta je zlato. Neka kažeš svom djetetu, zlato moje. Neka ne prekni žene. Yes. Jel tako? Neka ne. Ili treba češće govoriti. Zlato moje, je ona zlato? Nije zlato. Nafta,
crno zlato, je li ona zlato? Nije. Nije. Ne hoće da kaže vrijedna je, ko što je vrijedno zlato, znači malo zlata treba imati malo gram, 2, 3, 5 kilo, da ima mnogo vrijednosti. Je li tako? Žena ti fina, dobro sprema, mora biti jednako zlata. Ko zlata. Pa kažu, nije istina. Allaho poslanik sam se nije htio. Kad reklimo zeheb, znamo šta je zeheba. Kad reklimo da je nafta, onda znamo šta je nafta. Kad reklimo brdo, onda to nije rijeka. Kad reklimo konju, onda to nije auto. A kad reklimo koplje, onda to nije raketa. Arabski jezik, arabski jezik tako. Ne može se misliti jedno, govori drugo kada pitanje širijski tekstor. Hele, nisam. Pa kažu, prvo Allaho poslanik sam spominje zlato, a nafta nije zlato. Nafta nije zlato, različno izrazi i različno, jeli, onda ne možemo nikako porediti to dvoje. Drugo kaže, spominje se brdo, a nafta se ne vadi, ne skida s brda, ne kopa se nafta. Znači ne dođe bagar pa kopa, a nafta, nafta se mora šta? Izvlačiti. Izvlačiti pumpama iz udubine zemlje. Razlika između provalija, udubina i brda. Drugo kaže, Allah poslanik spominje Eufrat. Mi naftu svugdje imamo. Nema gdje nema nafti. Mislim da nema Sarajevo nafti. Humo se ima nafti. Narod uzmo sjedio, ona je ubario na jednog sena sena, pa šta misle čega su ljudi prije koristili svjetiljke po selima? Svugdje nafte ima, eno u Bihaće ste vidio, eno u Sazivu, eno u Tuzli, svugdje ima. Samo što je negdje ima, uspjela izaći na površinu negdje, negdje nije, treba je malo zakopati i izvada ako hoćeš velikim količinama. To su možda malo je tako, pa se to malo procijedi ljudi i to je moglo da gori. I to je tako nekakva nafta. Znači nafte ima sude, nije samo ima u Eufratu, nego ima i u Saudiji, ima i u Bosni, i u Australiji, i u Rusiji, i Americi. Ali ovo sam spominje Eufrat, jel tako? Drugo, nafta je, jel korisna ljudima nafta? Yes. I blagodat. I nema niko da je osporio da naftu treba, ne, da kaže, ne smije se dirati nafta. Nema niko, jel tako? Ja ne znam nikoga. Smatra se tako u prirodnim blagom i društvenim blagom i vlasnik nafte su svi muslimani, jel tako? Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu kaže da će biti zbog toga sukob i neka niko ništa ne uzima od toga zlata. Eufrat znači kad se povuče i kad se otkrije ono što je nekada davno zatrpao Eufrat. Nama se čini da je to, kako će to dogoditi. Allah što nam spominje Karuna. Jel tako? Koliko je samo ključeve njegovi odaja trebalo da nosi? Velika grupa ljudi, znači 10 minimalno ljudi i to jaki ljudi. Jaki ljudi da samo nosi ključeve. Znači prije ključe nisu to bilo ovi ključe ovako imali. Evo sad brava. Znači kao su bili hambar oni ključevi. Pa neki u jednom ključu bilo koliko hajdete? Kilo. A neke kila bilo u njoj. Znači bilo malo veći, 5 kila. I jedan jak čovjek koliko može nositi ključeva? 10. Po 5. Po 5 kila, 50 kila. I 10 ljudi, znači samo ključe su, i kad se otvore te odaje, šta je unutra bilo? Sveka. Allah što nam kaže da je to ono šta? Zatrpao u zemlju. Sad, komentator se razgleda da li je to bilo, da li se to desilo, pošto je Karmu bio iz Musavog naroda. Jevrij je bio, jel tako, nije bio, i on Židov, nije bio od Egipćana, koji su tlačili Jevrije. Neki kažu da je se to dogodilo još u Egiptu, a neki kažu da kada je Isa prešao na Sinaj, pa na ovom dijelu ovamo prema Kucu, da je se to tu je dogodilo, a Elaš on tu je zatrpao njega i njegov oblak. Fehasefna bihjeva bi dana, da smo i njega i njega što je bilo u zemlji. E ako je on imao toliko, Elaš on kaže da su prije, da je prije njega uništio oni koji su imali, bili puno jači i imali puno više novca. Što smo da on imao? Znači kuća, velika kuća. Sva je oznata. Kočije, sve su oznata. Konji, štrange na njima, komutovi, sedla, sve je oznata. Znači, to su tone i tone zlata koje on imao. I to je sve, znači nisu tu ni ciglama, pa da je to, oni od ciglama nisu baš zanimljive. Ma dobro, jesu ali. Poluge. Poluge oni. Ali ukras je
jel tako, lančići, prstenje, tako dalje, vidjeli ste kad onaj, nekakvim filmama, kad se otvori onaj bavla, a, unutra su nisu nekakvi lančići, nekakvi, krune i tako dalje. Nema poluga nigdje, nikakvom filmu. Ako je Allah Dželešanu spominje da je njega uništio, onda znači da su drugi imali mnogo viši. Znači, kada Allah Dželešanu otkrije kud je prošao, kud je gdje je bio Eufrat, znači, zaista će to biti brdo zlata. I sve će to biti u dragom kamenju i u nakitu. I nije ni čudo što će, i poslanic kaže, nemojte ništa to uzmati. Poslanic ga oharamljuje i zabranjuje. Znači, ne može ni s jedne strane, jer sve što sam spomenuo, ne može ni s jedne strane to biti nikako drugo blago, niti nafta, niti neke stvari, može to biti samo pravo brdo od zlata. Jel' tako? Sljedeće što Allah poslanik sa vam spominje jeste razgovor zvijeri i predmeta i dijelova čovjeka sa čovjekom. Ebu Rere prenosi hadise koji imam Ahmeda kaže, bio jedan čoban, čuvao je tako za neposlanika sa ovce i došao je vuk i uzeo mu ovcu. I ovaj čovjek se pozove s vukom i otme mu ovcu. I vuk se izmakne tamo i kaže, što si ti meni oteo moj rizik koji me Allah Dželešanu opskrbio? Ovaj čovjek bio jevrij, nije bio musliman. I zastane on koji, što se ja čudim, čuj vuk priča. Kaže, nemoj se čuditi, čudnije je, kaže, da u ovom palmovniku, kaže, između ova dva krša, jeli, Medina je bila opasana vulkanskim nekakvim stijenama, to možete u kojoj je nađe, ili koji tamo studirao, može to da vidi. Kaže, čudnije je to što ima čovjek u ovom palmovniku, kaže, koji vas obavještava o onome što je bilo i što će biti. Koji vas obavještava. Pa kaže, ovaj sin koji je otišao kod Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Pa ga obavijestio, pa kaže Allah poslanik sa sahabima, ovaj čovjek je rekao istinu. Ovaj čovjek je rekao istinu. Znači bio je jevrej, došao je kod Allah poslanika. Kaže, ovaj čovjek je rekao istinu. Pa kaže, a ja ću vas obavijesti da neće nastupiti sudnji dan, kaže, dok pred čovjeka ne izađe njegova papuča i bić, i kažu mu šta je radila njegova porodica. Znači, vjeriš, kaže, otiće na put i njegova papuća će obavijestiti njega šta radi njegova porodica. Njegovu bić će ga obavijestiti šta radi njegova porodica. Ko je u drugom hadisu kaže, od Ebu Sejda kaže, neće nastupiti sunni dan sve dok zvijeri ne popričaju sa ljudima i dok ljudima bićevi njihove i papuće i njihove butine ne budu obavještavali ljudi, jel, dok su na putu, šta rade njihove familije. Šta radi njegova familija kod kuće njegove. Jel tako? Ovo nije vrijeme kad će gotovno kamen, jel tako, i ono što se gori za vrijeme, i sale i sa... Jel tako, kad bude životinje razgovarale, kad bude kamen pozivao muslima i tako dalje, to nije to vrijeme. Ovo se dogodilo za vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme i ovo što Allahov poslanik govori, to će se još šta dogoditi kasnije, još se to, još ne znam da je neko prenio takve stvari, je li tako? Dec? Onaj, kad ste spomenuli, onaj, što se zove Eufrat, isto peci mi znači rijeka, onaj, Tigris i Eufrat. Spominjat ćemo to kasnije, spominjat ćemo. Hvala vam. Ništa. Još od fitnije što Allahov poslanik sam se spominje jeste priželjkivanje smrti. Da će ljudi priželjkivat smrt. Hadis kod Buharije od Ebu Hurajre, ali kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće nastupiti sudnji dan do onda kada čovjek prođe pored kabura pa kaže kamo sreće da sam ja na ovom mjestu, kamo sreće da ja ležim na ovom mjestu. Pazi, ja poslanik sam drugom hadisu, koji ima muslima kaže, neka niko od vas ne priželjkuje smrt. Neka niko od vas ne priželjkuje smrt. Ne znam, po umre mu dijete ili nešto je bolest, tako da, zbog musibeta koji ga pogodio. Međutim, u nama govori da će to biti, zbog toga što će ljudi biti toliko i fitni,
i toliko nereda će biti, da će ljudi pokušati, neće znat kako da se odupru u tome, neće moći to izdržati. Jel' tako? Što kaže Ibn Mesud, vi ćete u to vrijeme, kad bi neko mogao da vam proda smrt, vi bi ga, vi bi je kupili. Znači, vi bi rekao, pošto je smrt, evo, koliko pare. Znači, ne ide čovjek da izdrši samoubistvo, nego će ljudi poželjati tako da budu, prođeš pored kabora, da sam ja makar na tom i ne, toliko će fitne biti, toliki će nerijede biti, da ljudi, jel tako, neće znati šta te rade, govorili smo prije da neće biti prijatelja, da neće biti jarana, a, pa će čovjek poželjati da je on na onom mjestu gdje leži njegov neko, ko zna pored čijeg iz kabora će, ko će Allah što najbolji, najbolji znati. Da se Allah nagradi, molim Allah što da bude dokaz za nas, ne protiv nas, da sretnemo sa Allah, subhanahu wa ta'ala. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة